Dobar dan, vrijeme je za novo izdanje Hronike Doboja. Sanja Vulić, šef kluba odbornika SNSD-a, novi je predsjednik Skupštine grada Doboja. Ovo su jednoglasno odlučili odbornici na 20. redovnom zasjedanju Dobojskog parlamenta. Na ovom skupštinskom zasjedanju našlo se ukupno 25 tačaka na dnevnom redu. Tajnim glasanjem Sanja Vulić izabrana je za novog predsjednika Skupštine grada Doboja i druga je žena na čelu Dobojske skupštine. Vulićeva je položila zakletvu, a u prvom obraćanju kao novoizabrani predsjednik lokalnog parlamenta poručila je da će tražiti disciplinu od odbornika i poštovanje poslovnika o radu. Imajući u vidu da je došlo do zaista velikih promjena kada je u pitanju politička scena grada Doboja, ono što je dobro i pozitivno i pohvalno jeste da je za vrlo kratko vrijeme došlo do podmlađivanja kadrova kako u gradskoj upravi, evo sad i u skupštinskom rukovodstvu, i naš zadatak svakako jeste kada su u pitanju one tehničke stvari na koje smo imali primjedbu od obimnosti tačaka dnevnog reda, što ste i sami vidjeli da je gradonačelnik poprilično korigovao, imamo češće skupštinska zasjedanja, do prisustva apsolutno svih načelnika odjeljenja, njihovog obrazlaganja, prijedloga odluka, do svih tih, tako reći, tehničkih stvari koje su nama smetale, apsolutno ćemo raditi na tome da se ispravi već za prvo sljedeće skupštinsko zasjedanje. A ono što je nama cilj i što nam je svakako zadatak jeste da timski radimo kada su u pitanju razni projekti na području grada. Ideja nam je da grad zaista bude prepoznatljiv po raznim događajima i kulturnim i drugim, i cilj nam je da zajedno timski radimo projekte i doprinesemo kako razvoju, tako i realizaciji svega onoga što je pozitivno i lijepo. Zaista mislimo da je došlo vrijeme za buđenje našeg grada. Dosadašnji predsjednik Skupštine grada Murvet Bajraktarević izglasan je za potpredsjednika umjesto Danijela Gajića. Gradonačelnik Doboja je siguran da će Vulićeva u svom budućem radu opravdati povjerenje odbornika koje je dobila. Skupština je zakonodavni organ koja donosi odluke. Poslovnik o radu Skupštine je jasan, decidan. Ja mislim da se svi trebaju držati poslovnika. Ono što ja evo govorim u svoje ime, znači kompletna administracija i ono odgovornost koju ja imam je da svi moramo više raditi. Tako da, da li je to strožije, ne strožije, ja bih rekao više, puno više, i ono što građani od nas očekuju da to osjete. I to je moj prvenstveno cilj. Naravno, ja ću tražiti što veću, što širu podršku iz Skupštine kako bi određene projekte koje smo započeli mogli brže da rešavamo. Za Vulićevu je glasalo 29 odbornika i svi su dali zeleno svjetlo da od sada bude na čelu Dobojskog parlamenta. Svakako se radi o jednoj mladoj, energičnoj osobi, znači koju poznajem, sa kojom sam dosta sarađivao, i svakako bi iz tih razloga podržao njen izbor. Rekli smo da mladim ljudima treba dati prednost, svakako, što je prilično elokventna, sigurno će se snaći u vođenju Skupštine. Usvojena informacija o stanju objekta gradske uprave koji je građen 50. godina prošlog vijeka. Ideja je da se sve lokalne i republičke institucije smjeste u jedan administrativni centar kako bi građani imali bolju i kvalitetniju uslugu. Tražili su mišljenje stručnjaka da li je moguća adaptacija postojećeg objekta, njegovo proširenje i nadogradnja. Vještak rekao da je to nemoguće, i onda istog razloga ćemo ići u ovom pravcu da izradimo potpuno novi objekat, i vjerovatno kad budemo radili, da kažem, tender raspisivali, nećemo sve raditi ništa do tada, tada bi došlo do, da kažem, rušenja. Na postojećoj lokaciji bi se gradio taj novi objekat. U narednom periodu ćemo tražiti, vjerovatno će to ići na nagradno idejno rješenje gdje ćemo izabrati ono što će biti najkvalitetnije i opet upoznati Skupštinu. Poslije toga, naravno, pristupiti izradi projekta, a kada pričamo o financijskoj konstrukciji, mislim da ćemo vidjeti dijelom da iz postojićih objekata i lokacija da ćemo tražiti da kroz prodaju tih koji će nam postati nepotrebni, ako ćemo sve smjestiti u jedan administrativni centar, na taj način bi, siguran sam, mogli da dobrim dijelom financiramo taj novi objekat koji bi bio na postojećoj lokaciji gdje je sadašnja zgrada administracije. Mislim da je to, da kažem, najljepša lokacija u gradu Doboju i da Doboj zaslužuje jedan
reprezentativan administrativni centar na ponos svih građana. Ideja je da pod jednim krovom budu sve institucije, kako gradske, tako republičke. Vi sami znate da je ovaj postojeći objekat poprilično star i ruiniran, što je potvrdio izvještaj vještaka struke građevinske, tako da apsolutno se u postojećem objektu ništa novo ne može uraditi u smislu rekonstrukcije. Prosto objekat je toliko star da ne dozvoljava, ali u svakom slučaju imamo ideju i gradonačelnik radi na tome da se uradi, da se krene u izgradnju novog administrativnog centra koji će biti ovako reprezentativan, lijep i sve na jednom mjestu će biti, bit će funkcionalan za građane. Između ostaloga, usvojen je prijedlog odluke o dodjeljivanju nagrada i priznanja za Dan grada Doboja. Plakrete grada idu predsjedniku Srpske Željki Cvijanović i federalnom ministru raseljenih lica i izbjeglica Edinu Ramiću. Amblemi grada Doboja namijenjeni su osnovnoj školi Milan Rakić iz Bukovice Velike i nekadašnjem vatrogascu Peji Zubaku, dok će novčane nagrade dobiti Kolos srpskih sestara i najveća zajednica etažnih vlasnika u Kolubarskoj ulici broj 83 u naselju Pjeskovi. Motiv jeste bio da najveći zev u gradskom gradu Doboju, to jeste u užem jezgru grada, je taj dole u Pjeskovima i oni 17 godina imaju tradicionalnu tu akciju i tu jeste bio smisao i želja da ih motivišemo, ne samo njih, već da motivišemo sve ostale da svako sredi svoje dvorište kako bi sredili kompletan grad. Isto tako mislim da ima aktivnosti po našim selima, da ima lijepih sela, da je u narednom periodu treba razmisliti i o tome da motivišemo i ljude koji ne žive u užem jezgu grada. Neću govoriti o zaslugama pojedinačno, znači svi ovi ljudi imaju određen doprinos, dali su i mislim da predlažem, znači da zajednički izglasate tu odluku. Ja mislim da ona nije sporna nikome, a naravno da u narednom periodu ćemo razmisliti, ima i ljudi još koji zaslužuju nagrade. Na ovom 20. redovnom zasjedanju Dobojske skupštine usvojen je i rebalans budžeta za ovu godinu u iznosu od 50 milijuna 835.000 konvertibilnih maraka. Osnovna škola Milan Rakić iz Bukovice Velike kod Doboja obilježila je 100 godina rada. Tim povodom održana je svečana akademija na kojoj je prikazan film o radu i razvoju škole, te predstavljena je monografija. Školsko zvono u osnovnoj školi Milan Rakić u Bukovici Velikoj prvi put oglasilo se 1919. godine i od tada do danas kroz ovu obrazovnu ustanovu prošlo je više desetina hiljada đaka sa Kanjina. Po samom osnivanju ovu školu pohađalo je 120 učenika. Kroz svoje postojanje škola je mijenjala svoj naziv, ali ne i cilj koji je imala, da ponosno traje kao hram znanja i iznjedri mnoge generacije. 27 doktora nauka, oko 170 diploma različitih zvanja i pregršt dobrih ljudi, domaćina, čestiti koji su na ponos ne samo Krnjina, nego grada Doboja, naše države, a i šire, to večeras prezentujemo kroz dolazak naših učenika sa svih prostora naše planete. Danas ova škola broji 42 odjeljenja i 750 učenika. Školskih dana u toj školi prije 50 godina prisjetio se i Ljubomir Kovačević iz Doboja. Bio sam učenik ove škole od 49. do 53. godine u stanovima dvije godine i dvije godine u Rudanci. Vrijeme izgleda neostvarno. Očito smo nekoliko desetina godina napred u ovom društvu, tako da više se ne ide u školu gumenim opancima, nema tabli, spužve su bile, a sada su već kompjuteri, telefoni, mobilni. Dakle, industrijska revolucija broj 4.0 sad koja je u modi nije se mogla u to vrijeme ni zamisliti. Povodom jubileja škole realizovano je niz aktivnosti od kulturnih, sportskih dešavanja do uređenja putne infrastrukture oko škole uz pomoć gradske uprave. Krenuli smo sa određenim radovima, pristupnim putevima zbog bezbjednosti djece i grad Doboj će u narednom periodu podržavati rukovodstvo škole Milan Rakić u Rudanci, isto tako i ono što su obaveze u gradskom budžetu, iznaćemo i dodatna sredstva kako bi uredili i pristupne puteve i parking kod škole, da bi djeca imala bezbjedniji pristup samoj školi. Ja svim koji su završili školu Milan Rakić čestitam ovaj jubilej ovih velikih 100 godina i sa željom, znači, da
u narednom periodu još više uradimo i u samoj školi, a evo imamo i projekat Vlade Srbije koji će biti realizovan, dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama. Sve su to velike i lijepe stvari i nadam se da ćemo u narednom periodu imati samo te lijepe i velike projekte i u Rudanci, a i u gradu Doboju. Ova školska ustanova dio je projekta školske i vršnjačke medijacije slovenačke organizacije. To nam je druga faza tog projekta. Započeli smo u 2017. sa odličnim rezultatima i sad nadamo se još treće faze uz pomoć donatora, to je Republika Slovenija, odnosno Ministarstvo vanjskih poslova Republike Slovenije. Treća faza, znači, odnosi se na prikupljanje dodatnih sredstava za naredno školsko, za naredni školski period. Konkretno koristi se za obuku nastavnika, znači školskih medijatora sa strane slovenskih eksperta za medijaciju. I onda nastavnici koji se učestvuju na tim obukama onda nastavljaju sa obuku njihovih, znači, vršnjaka na vršnjaka na školama. Povodom 100 godina rada škole održana je svečana akademija na kojoj je prikazan film o radu i razvoju škole te predstavljena monografija. Nakon kulturno-zabavnog programa u izvođenju školskih sekcija pojedincima zaslužnim za razvoj škole uručene su diplome i zahvalnice. Zanatsko preduzeće MP Metal Plast iz Grabovice kod Doboja obilježilo je dvije decenije postojanja i rada. Proslavi 20 godina preduzeća prisustvovali su gradonačelnik Doboja Boris Jerinić i ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević. MP Metal Plast proizvodi okove za namještaj i roletarstvo. Osim na domaćem tržištu, izvoze svoje proizvode i u zemlje regiona Srbiju, Hrvatsku i Sloveniju. Odlučili su se na proširenje proizvodnje. Izgrađen je novi pogon. Trenutno zapošljavaju 30 radnika, a sa otvaranjem novog pogona bit će mjesta za nove radnike. Međutim, imaju problema sa kvalifikovanom radnom snagom. Zanatska zanimanja, metaloglodači, metalostrugari, alatničari pod broj 1, znači to stavljam, to se više ne pronalazi ni u širem regionu. Obučavanje dugo traje i zato tu imamo probleme. I gradonačelnik Doboja upoznat je o nedostatku kvalifikovane radne snage. Lokalna zajednica aktivno će se uključiti u rješavanje ovog problema. Mi ćemo morati u narednom periodu da i sa Ministarstvom prosvete i kulture da jednostavno vidimo koje su to potrebe na tržištu kad je riječ o lokalnoj zajednici, prvenstveno mislim tu na grad Doboj, i shodno tome da upisna politika u srednje škole bude usmjerena ka ljudima koji se bave realnim sektorom i kojima je stvarno potrebna radna snaga. Želja i cilj nam je, znači, da ovakve firme slave dugo jubileja, da kroz određene, da kažem, i podršku i lokalne zajednice, evo i Vlade Republike Srpske i ministarstva, tražimo zajedničke rješenja kako bi opstajali. Resorni ministar je naveo da podržavaju izvozno orijentisane kompanije metalske struke kojima će, s obzirom da nema posticaja za izvoz, omogućiti da dođu do povoljnijih finansijskih sredstava. Mi ćemo svakako podržavati ovakve, znači, kompanije koje su naslonjene na metalsku obradu, a s druge strane kroz kreditne linije koje ćemo, ja se nadam, vrlo brzom roku regulisati preko IRB-a, nastojati da omogućimo ovakvim privrednicima da dođu do jeftinijih finansijskih sredstava kako mogu upravo investirati u te nove tehnologije. Domaći investitori najbolji su investitori koji održavaju realni sektor i lokalna zajednica u saradnji sa Vladom Republike Srpske mora da nađe rješenja da oni i opstanu, poručio je prvi čovjek grada Doboja. U Doboju je održana edukacija policijskih službenika o temi rad policije u romskoj zajednici. Edukaciju je organizovala mreža žena MUP-a Srpske. U toku je i kampanja Zaustavimo prosjačenje, suzbijanje diskriminacije nacionalnih manjina i grubog kršenja prava djece. Na području Doboja u ovoj godini do sada je evidentirano 16 prekršaja prosjačenja. Broj se ne povećava iz godine u godinu, ali mahom se radi o povratnicima u vršenju prekršaja. Najviše prosjače na lokacijama gdje se okuplja veći broj ljudi. U blizini ugostiteljskih objekata, tržnih centara, pijace i drugih trgovinskih radnji, a primijećeni su, kažu iz dobojske policije, i u blizini škola. Radi se na utvrđivanju, pronalasku njegovog roditelja ili staratelja
i tom prilikom može da se, znači, sankcioniše njegov roditelj ukoliko se radi o maloljetnom licu, ukoliko se radi o punoljetnom licu koje vrši prosjačenje, predviđene su kazne iz Zakona o javnom redu i miru. Pa i ne pokušavaju da bježe, ovaj pravda je jednostavno lošom finansijskom situacijom, skupljaju za sebe novčane neke prihode za ishranu, za garderobu i tako. Iz udruženja Romska djevojka Romaniće iz Prnjavora kažu da oni nemaju problema sa prosjačenjem. Naša djeca su sva, znači, u školskom redovnom sistemu, osnovnu školu kako pohađaju, nakon toga upisuju srednju školu i dalje. Tako da mi na opštini Prnjavor nismo se kao udruženje susretali s ovim problemom i nismo imali dojave ni prijave, međutim primijetili smo kao građanka opštine Prnjavor, primijetila sam da se takve stvari dešavaju većinom kada su vašeri ili neke takve dešavanja, tad vidimo da ima ono prosjaka na ulici. Zakonska je obaveza zaštititi romsku djecu od prosjačenja i asocijalnih ponašanja kojima su izložena, kažu iz mreže žena Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske. S obzirom da su djeca do 14 godina krivično i prekršajno neodgovorna, djeca ne mogu krivično i prekršajno da odgovaraju, ali mogu da odgovaraju prekršajno roditelj. Dakle, policijski službenik ima obavezu da utvrdi, ukoliko postoji mogućnost identitet ovog djeteta, da utvrdi identitet roditelja i da dalje postupi u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, a brigu o djetetu dalje treba da preuzme nadležni centar za socijalni rad koji odrađuju da li ima prostora da se dijete smjesti, da li postoji prihvatna stanca na teritoriju određene opštine. Edukaciju policijskih službenika o temi rad policije u romskoj zajednici organizovala je mreža žena Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske u okviru projekta Dijalog za budućnost. Za potrebe edukacije prezentovani su i promotivni materijali za Ustavimo prosjačenje, suzbijanje diskriminacije nacionalnih manjina i grubog kršenja prava djece. Znate li šta je lajamska bolest ili borelioza? Naziv je predavanja koje je organizovao Dobojski dom zdravlja. Kako je rečeno, raste broj oboljelih od lajamske bolesti, koju uzrokuje ujed zaraznog krpelja. Svake godine u Evropi registruje se 85.000 novih slučajeva lajamske bolesti. Lajmska bolest ili borelioza je infektivna bolest uzrokovana bakterijom koju prenose zaraženi krpelji. Zdravstvene tegobe kod pacijenata mogu da se jave čak i nakon nekoliko godina od ujeda zaraženog krpelja. Problem je što bolest nema tipične simptome. 36-godišnja Maja Mladenović, koja je oboljela od lajmske bolesti, kaže da je prije 6 godina uočila prve simptome. Prvo, gubitak sluha na desnoj strani. Kako je ispričala, borba sa oboljenjem je jako teška, ali se bori. Ne, ja se svog ujeda, nažalost, uopšte ne sjećam. Ja sam samo, znači, imala taj gubitak sluha i nakon toga sam dobila bolove u zglobovima, one neke tipične simptome, probleme sa pamćenjem, anksioznost, razne simptome i onda sam tako išla ljekara, dok jedan ortoped nije posumnjao da se radi o lajmskoj bolesti i na moju sreću nalaze koje smo izvadili pokazali su da se radi o toj bolesti. Ljekari kažu da je lajmska bolest multisistemsko oboljenje koje može zahvatiti svaki organ, kožu, srce, oko, jetru, zglobove i centralni nervi sistem te dovesti do brojnih zdravstvenih komplikacija. Bolest se klinički manifestuje pojavom lokalnog otoka i crvenila na mjestu uvoda i to od 3 do 32 dana nakon ujeda. Kod 50% pacijenata identične promjene se mogu javiti na drugim dijelovima tijela, a kod 15% pacijenata kožne promjene mogu da izostanu. Pored promjena na koži mogu da se jave temperatura, jeza, malaksalo, zglavobolja, regionalno uvećanje limfnih žlijezda. Čim posumnjamo da pacijent ima u stvari, da se požalio da ima glavobolju, da ima upalu mišića, neke druge smetnje na drugim sistemima, moramo da razmišljamo, pogotovo u ovom periodu, znači od maja do juna kada su krpelji nekako tu u invaziji, da kažemo. Liječenje je svakako antibioticima, samo što je pitanje koliko dugo se liječi. Ako se na vrijeme prepozna i ako nema komplikacija, liječenje je kratkotrajno, sve zavisi dakle, od samog širenja infekcija. Ako se infekcija proširila, onda to liječenje može da bude jako dugo. Iz godine u godinu povećava se broj oboljelih od lajmske bolesti. Svake godine u Evropi registruje se 85.000 novih slučajeva lajmske bolesti. Među zdravstvenim radnicima lajmska bolest je, da kažem, malo u zapećku. Znači, ne očekuje se da ima toliko, ali je zaista ima. Ima slučajeva kada se tegobe javi nakon nekoliko godina od ujeda zaraženog krpelja i to se ne prepozna na vrijeme. Nema tipičnih simptoma koji se javljaju kod lajmske bolesti, znači eritema, migrans, to je crvenilo koje se javi na mjestu uboda. Statistički podaci kažu da je
na broj ispitivanih krpelja da je preko 1/3 zaraženo. Znači 1/3, malo nešto preko, oko 37% da je zaraženo, što je ogromna brojka. Te su statistički podaci su rađeni na teritoriji grada Banja Luke, ali evo prilike, pošto Dobojski dom zdravlja pravi ovako, znači manifestaciju skreće pažnju javnosti, profesionalaca, ali i svih drugih građana, da se tako jedno istraživanje uradi na teritoriji naše opštine. Ljekari poručuju da je važno da se pacijenti sa ujedom krpelja jave na vrijeme u zdravstvenu ustanovu kako bi se prepoznalo da li je krpelj zaražen ili ne i tako izbjegli komplikacije. Nema pravila gdje se krpelj kači za tijelo, pa se preporučuje da se izvrši pregled tijela odmah nakon boravka u prirodi. Maturant Dobojske gimnazije Dušan Garić plasirao se na svjetsku olimpijadu iz matematike, koja će biti održana u Londonu. Da ostvari što bolji uspjeh na ovom takmičenju, poželio mu je gradonačelnik Doboja Boris Jerninić, koji je upriličio prijem za ovog uspješnog matematičara. Na republičkom takmičenju učenika srednjih škola iz matematike pobjedu je odnio Dušan Garić, maturant Dobojske gimnazije, osvojivši maksimalnih 100 bodova. Takmiči se priča još od 8. razreda i na svakom je ostvarivao zapažene rezultate. S obzirom da je maturant, opredijelio se i koji će fakultet upisati, finansijsku matematiku u Beogradu. Matematika je najčešće omraženi predmet kod svih đaka, a ovaj mladi Dobojli objašnjava zašto je to tako. Većina ne voli matematiku zato što u suštini ne radi po meni, pa za dvojku sa 2-3 zadatka dnevno ne vjerujem da će trebati, ali treba biti redova. Na primjer, znam da dosta učenika iz mog razreda želi za 7 dana da prođe čitav razred i slično, ali ako samo ako ostanu redovni prema u matematici, redovno vježbaju, on će proći. A i još veći je problem što zašto dosta učenika ima rupa u znanju, pa dosta primijetio sam moj drugi razred da imaju često frustracije kada se sretnu s matematikom, pa misle da moraju previše odjedan put naučiti, pa najbitnije je pogotovo u osnovnoj školi redovno pomalo raditi matematiku i ne bi trebalo biti nikom problem. Gradonačelnik Doboja primio je ovog mladog matematičara te mu uručio novčanu pomoć za predstojeće takmičenje. Mlade, uspješne i talentovane ljude koji su u Doboju donijeli značajne rezultate i itekako treba podržavati, istakao je gradonačelnik Doboja. To je ono što smo radili ranije, evo i danas je Dušan primljen ispred gradske uprave i da jednostavno obratimo pažnju na mlade ljude, talentovane koje su donijeli, da kažem, značajne rezultate za grad Doboj. Dušan je se plasirao na svjetsko prvenstvo u takmičenju matematičara, tako da on putuje u London i ja sam mu poželio uspjeha i naravno da opravda, da kažem, to što je do sada uradio. Ja sam siguran, Dušan je maturant gimnazije i mlad čovjek koji sigurno će u narednom periodu puno doprinijeti. Ja mu želim naravno i da fakultet što prije završi, da se vrati u grad Doboj, jer nam trebaju mladi ljudi koji upravo imaju ove kvalitete. Gimnazija Jovan Dočić u Doboju je i prije deceniju imala učenika koji se isticao iz matematike, ali niko do sada nije postigao uspjeh kao Dušan. Imali smo učenika koji je bio na Balkanijadi, ali nismo imali ovakvog nivoa kao što je postigao naš Dušan, koji je ujedno i naš ponos. Moram da kažem da je Dušan inače i đak generacije, tako da on je svestran, jeste da je matematika njegova ljubav, ali on je iz svih predmeta tako dobar i iz svih predmeta se ističe. Želim da se zahvalim gradonačelniku u opštini, jer su oni jedan tako iznos poklonili i podržali Dušana na tom takmičenju, tako da sva zahvalnost prema njemu lično i prema opštini, jer su imali eto razumijevanje, tako da to želim svakako da naglasim kao našu zahvalnost i moju lično gimnazije, a posebno Dušanovu, tako da je on danas od gradonačelnika dobio jedan iznos da bude podrška na tom putovanju u Londonu. Svjetska olimpijada iz matematike za srednjoškolce bit će održana u Londonu od 11. do 22. jula. S
Srpski pjesnik i vjeroučitelj sa Kosova i Metohije Milutin Popadić posjetio je Doboj i tom prilikom ovdašnjoj publici predstavio svoje dvije knjige Poreklo i Zaveštanje. Popadić je u Doboj doputovao sa još nekoliko Srba sa Kosova koji su darivali krv na odjeljenju za transfuziju u Dobojskoj bolnici. Popadićeve zbirke sastoje se od duhovne i rodoljubive poezije kojom nastoji da otrgne od zaborava srpske mučenike i stradalnike sa Kosova i Metohije. Predstavljanjem svog književnog opusa na ovdašnjim prostorima, autor kaže želi da zahvali Srbima iz Republike Srpske koji pokazuju ogromnu ljubav prema Srbima na Kosmetu. U pesmama koje pišem trudim se da proslavim Boga i srpsko junaštvo. Jedan od najvećih grehova srpskog naroda sigurno je zaborav. I trudim se koliko god mogu da otrgnem od zaborava one srpske mučenike i stradalnike. Na Kosovu i Metohiji je, nažalost, takvih mnogo. U svojim pesmama sam se setio i Branke Đukić i male Jovane, o kojoj ćemo večeras da čujemo priču. Setio sam se i Svete Bosiljke, novomučenice, koja je pre dve godine kanonizovana od strane Svetog arhijerejskog sabora naše crkve. I mnogih drugih stradalnika naših, tako da se pre svega trudim da to uradim. Bog nam je otvorio vrata da dođemo ovde. Mislim da je to najbolji pokazatelj koliko i mi ljubav osjećamo prema vama, a moto našeg dolaska ili slogan glasi kako je lepo i krasno kad braće žive zajedno, to je upravo citat iz psalma, iz Svetoga pisma, i mislim da je ovo najbolji način gde smo mogli da pokažemo koliko i mi vas volimo, a kada smo odlazili jutro sa Kosova, ispratio nas je sveštenik sa rečima da dolazimo među Srbe koji nas više vole nego što mi volimo sami sebe. Ovo je prvenstveno bratsko druženje, a povod su pesme Milutinove koje su nešto što je zaista u poslednje vreme jedna posebna vrednost, jer ta duhovna i rodoljubiva poezija koja dira svakoga u srce je nešto što je praktično mnogo iskorišteno na društvenim mrežama i tako je jednostavno došlo do poznanstva sa vašim pesnicima u Doboju i zahvaljujući vašoj pesnikinji mi smo danas večeras ovde, odnosno danas, a ideja je bila naša sa jedne grupe sa Kosova koja je bila raspoložena da već mogu reći godinama, razmišlja da dođu u posetu Republici Srpskoj i da mladi koji mogu u mogućnosti da daju krv da to i učine. Tako je da je ovim povodom spojeno jedno i drugo da bude promocija pesama Milutina Popadića i da istovremeno se da krv. Inicijativu za Popadićevo gostovanje u Doboju pokrenuli su ljubitelji njegove pisane riječi u saradnji sa dobojskim pjesnicima, a u tome ih je podržala i gradska boračka organizacija. Putem Facebooka mi pratimo jedne druge, jako mi se dopada njegova poezija, međutim moram priznati da je glavni inicijator bio Sreto Jovanović. On je oduševljen bio i rekao je: Rado, molim te, pomozi mi da Milutin dođe u Doboj i da mu napravimo promociju. I moram priznati da sam ja tad bila onako uplašena da nećemo imati publiku, jer znam kako to ide, Milutina niko ne zna, i rekla sam da je to rizik, rekla sam Milutinu da je rizik da dođu sa Kosova, da bude 20-ak ljudi, bilo bi me sramota. Međutim, kad Bog to uredi, to bude ovako kako će biti večeras, onda to i boračka organizacija, hvala Bogu, učestvovala u svemu ovom, i svi ljudi, i moj izvor naravno, i Kolo Srpske sestara, vidim da je ovdje i građani, tako da mislim da će biti lijepo. Tokom dvodnevnog boravka u Doboju, braća sa Kosmeta posjetili su neke od znamenitosti ovog kraja, kao i manastir Svetog Nikole u Petrovu na Ozrenu. Grupa Italijana finansirala je opremanje dječijeg odjeljenja biblioteke u Doboju u iznosu od 20.000 evra. Dječije odjeljenje ove kulturne ustanove, koje je opremljeno u sklopu projekta Jedan skok preko, u znak zahvalnosti nosi naziv Carlo Collodi. Dobojska biblioteka počela je saradnju sa Italijanima nakon majskih poplava iz 2014. Uloženo je 20.000 eura u opremanje dječjeg odjeljenja koji nosi naziv Carlo Collodi. Tim sredstvima kupljen je kompletan namještaj, stolice, stolovi, police, a drugim dijelom je povećan knjižni fond. Osim knjiga na srpskom jeziku, ima i onih na italijanskom, kako bi djeca mogla da uče ovaj strani jezik. Saradnja sa Italijanima biće nastavljena i dalje.
saradnja će se nastaviti dalje da naša djeca uče italijanski jezik i kulturu, a isto tako mi tamo njima prezentujemo putem video linkova i putem ovih naših sugrađana koji žive tamo našu kulturu i naš jezik. Znači, Italijani uče srpski jezik i tako da nastavljamo saradnju, potpisat ćemo ugovore sa njihovim bibliotekama i ulazimo dalje. Što se tiče fonda, mi ga kupujemo namjenske. Znači, inače, fond dječjeg odjeljenja, to su korisnici, koriste ga korisnici do 14 godina. To su djeca koja tek stiču čitalačke navike i njima je prilagođen sav fond. Osim lektire, koja je obavezna i trudimo se da djeca, jer znamo kakva je situacija u školama, slabo je lektire, mi se trudimo da im nabavimo svu lektiru, ali isto tako nabavljamo im i literaturu koja će im biti zanimljiva da ih zainteresuje za čitanje knjige. Znači, bez obzira šta oni uče u školama, mi nismo u učionicama, ali se trudimo da ih dovedemo u biblioteku i da i mi na najljepši mogući način približimo knjigu. Odaziv djece je veliki, imamo ove dvije grupe, imamo ovu Đepetić, imamo još jednu grupu gdje radimo s njima radionice, gdje oni ovdje se igraju i kroz igru uče da se koriste knjigu. Dječje odjeljenje Dobojske biblioteke po završetku realizacije projekta Jedan skok preko posjetili su i donatori. Jedan od njih je Mikele Devetak, svršeni student inženjerstva, koji je objasnio kako su odlučili pomoći ovom Dobojskom hramu kulture. Nisam poznavao Doboj, niti Bosnu i Hercegovinu, ali u biblioteci u kojoj dolazim radi Borka Begović, koja je poreklom iz Doboja i ona ga je privukla tom projektu, a pošto njegovi korijeni su iz Slovenije, vuče ga nešto ovim predjelima, tako da se uključuje u taj projekat jednostavno da pomogne proširenju kulture i naravno pomoći djeci. Na ovom odjeljenju za djecu u buduće organizovat će se brojne radionice. Srećni su, priznaju što imaju svoj lijepo uređen kutak u biblioteci, da je mnogo lakše i ljepše raditi, priznaju i bibliotekari. Roditelji djeci pozajmljuju slikovnice na italijanskom, iako ne znaju italijanski, ali zbog ilustracije, ali mi nemamo tako lijepe slikovnice, nažalost, ili se tek pojavljuju na tržištu. Tako da, evo, same slike i roditelja sa djecom koji dolaze i ovdje provode vrijeme i djeca koja se vraćaju nakon grupnih posjeta, dovlače roditelje da se upišu u biblioteku, to sve govori koliko je bitno ovaj projekat. Idem u peti razred. Meni se sviđa ovo mjesto i nešto da kažem samo o crtanju. Ja jako volim da crtam, od uvijek sam to radila i to je moj hobi i meni se jako sviđa što sam dospjela ovdje, evo. I volim dolaziti u biblioteku. Ovom prilikom otvorena je izložba Dijete koje čita postaje čovjek koji misli. Crteži su bili postavljeni u Milanu u tamošnjoj biblioteci. Predstava Ožalošćena porodica koju su odigrali glumci Narodnog pozorišta Republike Srpske pobjednik je 20. jubilarnog Teatar Fest Doboj 2019, koji je u petak uveče završen na velikoj sceni Centra za kulturu i obrazovanje. Na festivalu su nastupala pozorišta iz Prijedora, Zagreba, Zenice, Banja Luke i Vranja. Nagrada za najbolju predstavu festivala dodijeljena je komadu Ožalošćena porodica Narodnog pozorišta Srpske koji je rađen po tekstu Branislava Nušića u režiji Nikole Pejakovića. Predstava se izdvojila po svojim elementima teatarskog jezika te je dominirala pojedinačnom i kolektivnom igrom ansambla. Obrazložio je svoju odluku tročlani žiri u sastavu Milenko Iliktarević, Simon Grabovac i Mira Stanišev. Dosta interesantna ova selekcija ove godine i mislim da je to i dobro i zato je žiri i doneo ovakvu odluku da postoje deo predstava, tri predstave koje su klasičnijeg tipa. Nagrada za najbolju glumicu otišla je u ruke Jadranke Đokić za ulogu u predstavi Pluća u izvođenju Exit teatra iz Zagreba. Aleksandar Stojković, koji igra Tasu u pobjedničkoj predstavi, dobio je nagradu za najbolje glumca. Narodno pozorište Srpske već nekoliko godina odnosi najveći broj nagrada sa ovog festivala. Ova predstava je nagrađivana predstava, imamo čak i Sterinu nagradu za ovu predstavu i mnogo glumačkih nagrada i ovo samo potvrđuje da je Doboj festival Teatar Fest u rangu regionalnom. Specijalnu nagradu žiri je dodijelio drami Kepler 452B pozorišta Bora Stanković iz Vranja. Drago mi da je publika razumela, da je žiri prepoznao to neko, da kažem, avangardno pozorište koje je sad ili moderno ili već ono što je trend u pozorištu, tako da smo zaista eto zadovoljni. I po glasovima publike najbolja je predstava Ožalošćena porodica. Dobila je
ocjene u 4,76. Organizatori zadovoljni ovogodišnjim festivalom. Negdje je praksa da se za komedije tražila karta više. Generalno odlična posjećenost, generalno nismo imali nekih negativnih komentara, ljudi su željni pozorišta, glume i uvijek je ovaj događaj pozitivno propraćen u našem gradu. Zavjese na 20. jubilarnom Teatar Festu spuštene su dodjelom nagrada najboljima. U čast pobjednika glumci Beogradskog teatra Balkan Novi pokret odigrali su predstavu Dobri čovjek. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić upriličio je prijem za dobojskog šahistu, sedmogodišnjeg Đorđa Lukića, koji se priprema za evropsko prvenstvo koje će biti održano u Bratislavi. Sedmogodišnji Đorđe Lukić iz Doboja, učenik drugog razreda osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić Doboj, nastavio je da niže uspjehe na takmičenjima i šaha. Poslije zlatne medalje i pobjedničkog pehara na republičkom prvenstvu, među najboljima je bio i na državnom prvenstvu, a u narednom periodu priprema se za evropsku konkurenciju. Prvi sam na republičkom prvenstvu, osvojao sam zlatnu medalju i pehar i otišao sam na državno prvenstvo. Na državnom prvenstvu sam osvojio bronzanu medalju i tako sam se plasirao na evropsko prvenstvo koje će biti u Bratislavi od 1. do 11. augusta. Podršku ovom mladom šahisti i ovoga puta uputio je prvi čovjek grada koji je Đoletov uspjeh i novčano nagradio. To je ono što jeste svrha i svih nas u gradskoj upravi, da motivišemo mlade ljude, evo, da svaki taj motiv koji njima znači gradu Doboju i donosi rezultat. Pored toga, ja sam siguran da Đole je odličan i učenik i sve svoje aktivnosti, pored šaha kojim je omiljeni sport, ja vjerujem da će on u narednom periodu donositi još puno medalja za grad Doboj. Dozvolite mi da se zahvalim gradonačelniku grada Doboja, gospodinu Borisu Jedinću i gradskoj upravi, što su uputili finansijsku pomoć čime ćemo učiti Đorđu odlazak na evropsko kadetsko šahovsko prvenstvo u glavnom gradu Slovačke u Bratislavi. Također želio bih da se zahvalim i za raniju financijsku pomoć kojom su omogućili Đorđu odlazak na kadetsko šahovsko prvenstvo Republike Srpske kao i na odlazak na državno kadetsko prvenstvo Bosne i Hercegovine. Dobojski šahista bio je član šahovskog kluba Sloga Doboj, a trenutno nastupa za šahovski klub Mladost iz Teslića. Troje karatista Dobojskog karate kluba Sloga učestvovaće na Balkanskom prvenstvu u Banja Luci. Uoči polaska na takmičenja, gradonačelnik Doboja Boris Jerinić organizovao je prijem za ove uspješne sportiste. Suzan Bojinović, Ivona Stanković i Lana Stevanović učestvovaće na Balkanskom prvenstvu u Banja Luci. Mladi karatisti svjesni su da će konkurencija biti jaka, ali ipak nadaju se da će se okititi nekom od medalja. Imam 13 godina, karate treniram već 6 godina. Na državnom sam pobjedio, osvojio sam treću medalju i plasirao sam se tako na Balkansko prvenstvo. Karate treniram već 6 godina. I učestvovala sam na regionalnom prvenstvu, tu sam osvojila prvo mjesto, na republičkom tu sam bila druga i na državnom treća i očekujem na balkanskom još veće rezultate. Zato što je karate lijep sport i sa karateom mogu svašta da postignu i mogu da obiđu mnogo gradova i tako država. Šta si ti to postigla? Pa ja sam na regionalnom takmičenju osvojila prvo mjesto, na republičkom sam osvojila prvo mjesto i na državnom treće mjesto. Ponosni na uspjeh ovo troje mladih karatista, ali i svih ostalih članova kluba su i treneri. Naši mališani ne predstavljaju samo, što kaže, Doboj i Republiku Srpsku, nego ujedno i Bosnu i Hercegovinu, znači oni su reprezentativci Bosne i Hercegovine. A pored svega toga je veliki plus što i druga omladina gleda i ona gleda jednostavno probaju se, kako bi to rekli, ogledati. Znači, to je jedna stvarno pozitivna stvar da djeca treniraju, da su djeca nisu na ulici, da djeca jednostavno imaju neke svoje uzore i da pored toga još postižu normalne rezultate. Gradonačelnik Doboja istakao je da je ponosan što grad ima budućnost u omladini koja ostvaruje zapažene rezultate na međunarodnim takmičenjima i najavio je da će gradska uprava nastaviti da ih podržava kao motivaciju da se svaki trud i uspjeh isplate. Grad Doboj
je i proteklih svih godina podržavao karate klub Sloga i oni su, da kažem, zapažene rezultate ne samo na lokalnoj, republičkoj, državnoj, već čak i evropskoj i svjetskoj sceni. Imamo prvake iz karate kluba Sloga koje su osvajali i evropska i svjetska prvaci su postajali, tako da i ovi mladi ljudi, vjerovatno vođeni svojim trenerima, svojom upravom, su se dobro pripremili i plasirani na ovo balkansko i vjerovatno ja vjerujem da među njima negdje tinja budući evropski i svjetski prvak. Balkansko prvenstvo u Banja Luci na kome će nastupiti sportisti Dobojskog karate kluba Suzan, Ivona i Lana održava se od 30. maja do 2. juna. Bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju Hronike Doboja. Hvala vam za pažnju i povjerenje, dragi gledaoci. Želim vam ugodan ostatak vikenda i svakako ostanite i dalje uz naš program.